No podaci koje iznosi vlada i oni koje iznosi HDZ-ova eurozastupnica Ivana Maletić nikako se ne poklapaju. Ona i dalje ponavlja da se vlada nije iskazala u povlačenju sredstava iz fondova EU-a. Problem je što se poticaj za aktivnim radom na EU fondovima osjeća tek sad u izbornoj godini. Zašto to nisu intenzivno radili sve ove tri godine? Sredstva su cijelo vrijeme na raspolaganju. Nažalost, i natječaji su tu, ali se sredstva ne koriste. Zbog toga je Hrvatska na dnu ljestvice korištenja EU fondova i siguran je gubitak sredstava u 2016. i 2017. godini. Naša je gošća Arijana Vela, konzultantica za fondove Europske unije. Dobro večer. Dobro večer. Kako vi komentirate vladinu akciju promidžbe fondova Europske unije? Znači li to da smo još neupućeni u mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju? Pa svaku akciju promidžbe fondova Europske unije u Hrvatskoj treba podržati, pa tako naravno i ovu akciju. Međutim, ja bih rekla da bi se u ovom trenutku ipak trebalo voditi nekim konkretnim kampanjama, odnosno konkretnim odgovorima na konkretna pitanja korisnika fondova, a ne možda toliko ići u jednu vrlo općenitu kampanju informiranja. To je nešto što smo obavljali 2011., 2012., 2013. godine. Sada je vrijeme za jedan konkretan tim savjetnika koji bi se mogao formirati pri ministarstvu i koji bi zaista mogao davati vrlo konkretne informacije potencijalnim korisnicima o tome što mogu financirati i može li neki konkretan projekt koji se ne uklapa u neki natječaj, ali je prihvatljiv za financiranje i na koji način dobiti to financiranje. Vi svaki dan radite na pripremi projekata, pa možete procijeniti u čemu smo dobri, a u čemu loši. Pa dobri smo u tome što postoji jako puno ideja. Na razini različitih sektora te ideje će se moći realizirati kroz europske fondove, međutim loši smo u tome što nažalost još uvijek nismo stvorili kvalitetne procedure, nemamo ujednačen sustav provedbe, nemamo ujednačen sustav evaluacije i nažalost nemamo riješena ni ona imovinsko-pravna pitanja koja su zapravo preduvjet za velike infrastrukturne projekte. Zapravo, da. Vidjeli smo i po reakciji gospođe Maletić iz HDZ-a da se političari stalno svađaju u vezi s iznosom povučenih sredstava. Što je po vašem mišljenju istina i kakav će na kraju biti rezultat povlačenja europskih fondova? Istina je voda duboka kad je apsorpcija sredstava fondova Europske unije u pitanju. Naime, podaci koje imamo u ovom trenutku su konsolidirani podaci i programa IPA i strukturnih fondova i vrlo je zapravo teško reći kakav je postotak iskorištenosti u periodu 2007-2013, druga polovica 2013, a 2014-2020 je potpuno druga priča. Podaci koje je izrekao ministar Grčić jesu točni, dakle negdje iznad 70% programa IPA jest ugovoreno, isplaćeno je manje od 50%, ali kada uzmete da u strukturnim fondovima za jednu godinu imamo onoliko koliko smo u IPA imali za 7 godina, onda je to nešto što treba zvoniti za uzbunu. Mogli bi bolje, jel tako? Pa definitivno bi mogli bolje i definitivno ćemo vidjeti što će se dogoditi s velikim infrastrukturnim projektima u sljedećih nekoliko godina, jer oni su ti koje zapravo trebalo pripremati prije ulaska u ovu financijsku perspektivu i to je nešto gdje smo zapravo, ajmo reći, na neki način zakazali. Tek sada se zapravo pruža pomoć financijska za pripremu te dokumentacije i tek sada zapravo ti projekti pripremaju svoje studije izvodljivosti, pripremaju građevinske paket, dokumentacije i ono što možemo očekivati je da će tek za 1 do 2 godine biti realna ova slika o tome koliko tih velikih projekata koji će u konačnici povući najviše sredstava će i dobiti financiranje. Pratit ćemo to za sada toliko. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama.